pozdrav svima, ja sam Nikola, organizator fitness kampa u Dubrovniku. Zajedno u suradnji sa Basic Gymom i Marinom Bašićem smo došli na ideju za organiziranje kampa u Dubrovniku gdje ćemo provoditi treninge. Ovo nam je druga godina za redom, evo trenutno nam je zadnji dan sa prvom grupom. Prošli smo 5 nezaboravnih dana, stvarno smo se svi zajedno više malo zbližili i upoznali i stekli smo nova prijateljstva. Ukratko ću reći čega se sastoji sve kamp. Svaki dan smo bili na drugim lokacijama i provodili smo različite treninge sa različitim rekvizitima. Te lokacije su bile malo atraktivnije i ljepše. Pa bili smo na Srđu, radili smo trening s girijama, bili smo na otoku Lokrumu, kajakarili smo do Lokruma. Tamo smo razgledavali otok i uživali. Čak smo i na otok odradili trening. Par treninga smo odradili unutar zidina. I s tim putem smo htjeli zapravo svima omogućiti da dođu na ljetovanje u Dubrovnik i dožive grad po pristupačnoj cijeni, pogotovo za naše članove Basic Gyma. Današnji dan, kao što sam rekao, je zadnji dan. Evo, kroz kratko vrijeme idemo još za kraj na turu sa vodičem po staroj gradskoj jezgri. Evo, ovim putem vas sve pozivam, zainteresirane ljude, željne novih poznanstava, aktivnog odmora, neka se priključe, prijave se za sljedeću godinu. Svaki put dolazimo na neke nove ideje što bi mogli ubaciti. Evo, stvarno se veselim vašem dolasku i vidimo se. Pozdrav iz Dubrovnika, Bog!